U akciji prikupljanja sredstava za unapređenje rada i funkcionisanja bolnice dr. Mladen Stojanović iz Prijedora do sada je prikupljeno preko 300.000 maraka u novcu i robi, a učešće je dalo 40 privrednika i fizičkih lica sa Prijedorske regije. Član odbora zadužen za koordinaciju aktivnosti i prikupljanja sredstava za potrebe opšte bolnice dr. Mladen Stojanović u Prijedoru, Mladen Jelača, rekao da je upućen apel za pomoć svim privrednicima Prijedorske regije koji se pokazao izuzetno dobar i da je akcija nastavljena. Već je naručen jedan broj opreme koja stiže, to zavisi od rokova isporuke. Ta oprema su, čini mi se, respiratori najviše i još neki instrumenti, a ono što su donatori dali, kupili oni i poklonili, a ovaj dio finansijskih sredstava mi sad trošimo prema instrukcijama bolnice. Osim aparata, higijenskog materijala i zaštitnih sredstava koji su već nabavljeni kroz pojedinačne donacije, kako Jelača kaže, Odbor za praćenje i korištenje sredstava fokusira se za nabavku u skladu sa iskazanim potrebama bolnice. On se zahvalio svim privrednicima i pojedincima za pomoć i pozvao građane da se priključe ovoj akciji u skladu sa svojim mogućnostima. Tako da mi kontinuirano provodimo aktivnost i apela za privrednicima da i dalje učestvuju u ovoj akciji, a istovremeno radimo na tome da taj odbor koji je zadužen ispred privrednika aktivno s bolnicom radi nove potrebe. Odbor je imenovan na prijedlog gradskog štaba za vanredne situacije grada Prijedora, a osim Jelače čine ga Enes Kahrimanović i Goran Bojić.